Intoniranjem himne Republike Srbije i Ruske Federacije otpočela je svečanost u prostorijama Udruženja Srpsko-Ruskog prijateljstva kojem je obeležen Dan Rusije. U saradnji sa Centrom Ruskog geografskog društva u Srbiji upriličena je izložba umetničkih fotografija Najlepša zemlja. Centar Ruskog geografskog društva u Srbiji zaista ima veliki broj aktivnosti koje se svake godine sve više i više šire, kako u Srbiji, tako i u regionu. Ono što bih izdvojio kod nas jesu zapravo letnji omladinski kampovi koje Centar Ruskog geografskog društva zajedno sa centralom u Moskvi organizuje svake godine, gde imamo 20 do 30 studenata u Srbiji, ali i 20-30 studenta u Rusiji koji zaista imaju jako lepu stručnu praksu i učestvuju na jednoj lepoj ekspediciji koja će im dalje pomoći za stručno savršavanje. Ono na što smo ponosni jesu 4 publikacije Centra Ruskog geografskog društva u Srbiji koje smo objavili prošle godine. To su priča o bratskoj ljubavi dva naroda, Rusko kulturno nasljeđe prvo i drugo izdanje. Moram da se pohvalim da smo za drugo izdanje dobili nagradu od Vladimira Vladimiroviča Putina. I imamo 4. knjigu u saradnji sa Naftnom industrijom Srbije, a to je Ni puha ni pera, udžbenik za učenje ruskog jezika. Dobro, večeras vidimo fotografije koje su nastale u Ruskoj Federaciji. Tako je, dakle, svake godine Rusko geografsko društvo održava jedan veliki fotokonkurs u kojem se prijavljuju i šalju slike brojni fotografi širom Ruske Federacije, tako da stigne na desetine hiljada slika, ali samo nekoliko njih se odabere kao najbolje i vrši se zapravo izbor, odnosno selekcija za izložbu Rusija najlepša zemlja. Ovako je izložba organizovana i u drugim gradovima širom Srbije, a i van nje, u Crnoj Gori i Republici Srpskoj. Večeras smo imali priliku da otvorimo izložbu umetničkih fotografija Sveruskog konkursa Najlepša zemlja, Rusija najlepša zemlja. I urađeno je to u saradnji sa Ruskim geografskim društvom, Centrom Ruskog geografskog društva u Srbiji, koji ove godine obeležava 175 godina od svog postojanja. Na taj način smo objedinili obeležanje dva značajna jubileja, a to je Dan Rusije, dva značajna praznika, Dan Rusije i Dan 175 godina od osnivanja Ruskog geografskog društva kao jednog od najstarijih geografskih društava u Evropi. Koliko će ova izložba biti otvorena i kad Šiđani će imati priliku da je vide još? Izložba će biti otvorena do 22.6. ove godine i moći da se pogleda svaki dan u vremenskom periodu od 9 do 12 i od 16 do 19 časova. U ovom prostoru će biti dežurni gde će građani moći da je posete, pogledaju i upoznaju se sa najlepšim slikama ovog fotokonkursa. U svečanom delu programa učestvovali su nagrađeni učenici na literarnom konkursu koje je raspisalo Udruženje Srpsko-Ruskog prijateljstva. Oni su pisali prozne i literarne radove u stihu na srpskom, ruskom i rusinskom jeziku na temu Svet bez rata, deca govore i takmičali su se u dve kategorije za uzrast osnovne i srednje škole. Nagrađene učenice iz Barajeva otpevale su na ruskom jeziku pesmu Jugoslavija, a Jana Simonović također iz Barajeva pesmu Nadešta. Slavlje su upotpunili i učenici osnovne muzičke škole Filip Višnjić i Šida, Bogdan Mitrović, Aleksandar Slavujević i Isidora Prodanović, izvodeći kompozicije na harmonici, svi iz klase nastavnice Ljiljane Đačanin.